Posjeta čelnih ljudi Evropske administracije prilika je da se osnaži, ali i pojasni strategije Evropske unije za Zapadni Balkan koju u BiH, smatra Čović, svi različito tumače i to većinom oni koji je nisu ni pročitali. Neki misle da smo mi na repu događaja u nekoj trećoj kategoriji, neki misle drugačije. Ja sam vrlo jasno rekao da sam strategiju detaljno pročitao i u njoj pronašao da Bosna i Hercegovina i u prvoj grupi ako to želi ili u nekoj zadnjoj, što god to značilo, ako će raditi kao dosad što je radilo. Drugim riječima, do nas je sve. Na praktičan način će gospođa Mogherini, gospodin Juncker i gospodin Hahn pokazati da imamo svoje mjesto, ako smo spremni da se ukati rukave kroz naše institucije, mnogo brže od ovog upitnika, da dostignemo, ja tvrdim, i naša prva dva susjeda. Ne bi dalje špekulirao, ali je sve u našim rukama, to je suština. Niko za nas neće raditi, niti nam sklanjati prepreke sa evropskog puta, poručuje Čović i dodaje da je jedna od prepreka na tom putu politička nestabilnost. Bez novog izbornog zakona nema političke stabilnosti, tvrdi Čović i ističe da taj zakon neće, kako neki očekuju, nametnuti visoki predstavnik. OHR neće ni u snu nuditi rješenja oko izmjena izbornog zakona, oko bilo kakvih zakona, oko donošenja nekih novih rješenja ili sklanjanja rješenja koje nisu dobre. Ja mislim da je to prošlo vrijeme. Duboko vjerujem da to OHR neće vratiti, samo iz jednog razloga. Što smo mi danas pred vratima Evropske unije. Pa kako zamišljate da nam neko da kandidatski status, a imamo sustav u kojem imate nekakav oblik protektorata? Čović je podsjetio da Ustavni sud BiH u posljednje vrijeme ruši nametnute odluke OHR-a, ali je dodao i da sa ovakvim Ustavnim sudom u kojem sjede stranci ne možemo u Evropsku uniju.